što već podsjeća na taj način. Učenici drugog razreda Dobojske gimnazije objasnili su kako su došli na ideju da recikliraju papir od starih svesaka. Objašnjavaju da nakon završetka školske godine imamo gomilu ispisanih svesaka koje najčešće završe u smeću. Međutim, one se itekako mogu iskoristiti i to za stvaranje novog papira. Evo i kako. Te sveske naravno smo morali da pripremimo za reciklažu, pa smo ih iscijepkali u komadiće, povadili papir i iscijepkali u komadiće i onda taj papir natopili u toplu vodu preko noći gdje je on omekšao i nakon toga smo ga samjeli. I takav papir možemo da u veću posudu rastvorimo i onda pomoću kalupa izvlačimo to iz vode i dobijamo tanak sloj papira koji se kasnije suši i dobijamo neku vrstu papira koji možemo da podešavamo debljinu, boju, zavisnosti šta želimo da dobijemo. Sa ovom idejom Green Pages osvojili su bronzu na takmičenju srednjoškolaca za najbolji naučno-istraživački rad u sklopu Evropske noći istraživača održane u Banja Luci. Prvo mjesto zauzela je škola unutrašnjih poslova iz Banja Luke sa projektom Zeleni balkoni. Još jedna inovacija Dobojskih gimnazijalaca prošla je u finale. U pitanju je đački kompost. Naša ideja jeste postavljanje kompostera u đačka dvorišta gdje bi đaci nakon velikog odmora sav biorazgradivi otpad odlagali tu. Dakle, kompostiranje je proces razlaganja gdje na kraju mi dobijamo đubrivo. Kompost mi smo ga koristili da sadimo biljke, odnosno naša ideja je bila zapravo i cvijeće koje bismo mi možda kasnije prodavali i davali novac u humanitarne svrhe. Ponosne na ideje svojih učenika su profesorke biologije koje su objasnile da su oba projekta itekako primjenjiva u školama. Možda bi čak više mogao da se primjeni ovaj projekat đački kompost, mada jednako isto imam nekih ideja vezanih za Green Page, recimo tog papira šta može sve da se izradi, napravi. Recimo imam ideju sada možemo da pravimo čestitke, možemo da pravimo ukrase. Imam puno ideja, ali ne bi sada da odajem. Što se tiče same nagrade, pored priznanja koje ste imali priliku da vidite, oni su dobili novčana sredstva. Ta novčana sredstva su u iznosu od 100 konvertibilnih maraka koja će da upotrebe za neki naredni projekat, odnosno nešto što je njima potrebno kako bi se ovaj projekat na najbolji način mogao implementirati kroz školu. Uskoro će Dobojski gimnazijalci svoje projekte prezentovati učenicima prve Kragujevačke gimnazije sa kojom su započeli saradnju u Kragujevac putuju 29. novembra, a projekti će biti predstavljeni na Festivalu nauke koga organizuje jedna od najstarijih gimnazija u Srbiji.